Iako je prošao odbor, predlog budžeta za tekuću godinu otvorio je polemike koje će biti nastavljene na plenumu. Iz opozicije vladi spočitavaju kašnjenje, ali više od toga povećanje akciza na duvan, alkoholna i gazirana pića, koja, kako tvrde, neće dovesti do povećanja u budžetu, kako vlada očekuje, već suprotno, do rasta sive ekonomije. Slično misle i u DF-u. I jedna stav, 16,8 miliona ćemo na račun ovih akciza dobiti. Ako zaustavimo šverc cigara, totalno, dobit ćemo 40 miliona i 10 PDV-a. E, to je interes Crne Gore. I to je predizborno obećanje. Ovo nije način da dođete do par novih desetina miliona eura, jer imate iskustvo iz 2018. godine. Šta nas to iskustvo uči? Naša vlada, vlada u kojoj sam ja participirao, je pokušala to isto da uradi. I umjesto da poveća prihode, prihodi su pali. Znate za koliko? Za 35%, a uvoz za 65%. Porezi su ti koji su pravo opterećenje na privredu. Akcize su te koje naplaćaju negativne eksternalije, zadovoljile negativne eksternalije društva. Recimo, nama, ako padne prevalencija pušenja, na kraju krajeva, i da padne, da padne u budžetu prihod, nećemo se puno brinuti oko toga. Iz DF-a upozoravaju da je optimistično očekivati ruske turiste i prihode od turizma, budući da smo toj zemlji nedavno pojačali sankcije. Danonoćno radimo na uspostavljanju direktnih letova sa Rusijom. Postoji jedan značajan sastanak koji će se odvijati u ruskoj vladi, mislim, naredne sedmice. I evo ja opet zaista onako polažem velika nadanja da će se direktni letovi sa Rusijom uspostaviti. URI smatraju da je sastavljanje budžeta za ovu godinu bio jedan od najtežih zadataka koje je neko mogao da dobije. Oni podržavaju to što vlada nije budžetom predvidjela povećanje opšte stope poreza na dodatu vrijednost, a predlažu da bi u dijelu igara na sreću trebalo posebno sagledati oporezivanje internet klađenja. Reformski potez ovoga budžeta jeste što se, i to je glavna pohvala moja lično, što se promijenila metodologija, što se prešlo na programski metod sastavljanja budžeta. Za reforme, onaj ko ne želi reforme, uvijek će reći da nije vrijeme. Ja mislim da mi u Crnoj Gori nemamo vremena da čekamo. Iz vlade su najavili plan nacionalnog oporavka u kome će sakupljati predloge svih ekonomskih činilaca. Ovaj dokument trebalo bi da bude gotov do jeseni.